Modna kuća Luna nastala je 1990. godine u Požarevcu kao porodična firma koju su osnovale gospođa Jovanović i njena majka. Danas kompanija Luna ima preko 160 stalno zaposlenih i isto toliko spoljnih saradnika. Osim sopstvenog lanca maloprodajnih objekata i proizvodnog prostora na više od 3000 kvadratnih metara, Luna je danas stabilan i uspešan poslovni sistem koji je predvođen modernim menadžerskim i kreativnim dizajnerskim timom, razvio franšizu na visokom nivou. Biti preduzetnik znači imati viziju i upornost da se ona sprovede. A da biste bili žena preduzetnik, potrebna vam je velika hrabrost. Izvozeći preko 40% svog asortimana, Luna je danas jedna od vodećih modnih robnih marki na tržištu Srbije, Crne Gore, Bosne, Slovenije, Hrvatske, Norveške, Makedonije, Slovačke i Švedske sa tendencijom daljeg širenja. Kompanija kontinuirano investira u proizvodne procese, opremu i alate, ali pre svega u inovativnost i kreativnost svojih zaposlenih. I juče, i danas, i sutra. Luna je brend namenjen ženama koje su sigurne u sebe i koje svoju ženstvenost ne kriju, već u njoj uživaju.